Međutim, evidentan je pad DPS-a u odnosu na ono što ste imali u ove 3 opštine i u prethodnim izbornim procesima. Da li na osnovu toga možda planirate neke ozbiljne reforme u partiji, eventualno neku promjenu političkog kursa i prosto da li ste razmišljali da se povučete sa mjesta, sa čela stranke, iako ste do sad govorili da nećete? Već sam ukazao u odgovoru na prethodno pitanje, morate zaista biti veoma upućen u tajne političke analize da biste mogli da dođete do objektivnog suda. Izvoditi zaključke upoređujući podatke na lokalnim i na parlamentarnim izborima je nemoguće. Takođe, kada izvodite zaključke o rezultatima na sadašnjim i na prethodnim lokalnim izborima, morate ukalkulisati nivo izlaznosti, nivo aktivnosti biračkog tijela. Tako da ono što je jedino, rekao bih, relevantno, to je da se oslonite na onaj procenat koji partija ostvaruje u datom izbornom procesu, dakle pri datom nivou aktivnosti biračkog tijela. Kažem vam da su rezultati između 40 i 50%. I pitate me da li bih time bio zadovoljan. Ja ne znam ni jednog, ne samo lidera političke partije u Evropi, nego ne znam i jednog iole upućenog građanina. Ne znam ni jednog politički razumnog građanina Evrope koji ne bi bio presrećan da može da ostvari rezultat za svoju partiju između 40 i 50%. Dakle, da li sam zadovoljan? Apsolutno sam zadovoljan. Druga je tema ova koju sam takođe dotakao. Postoji naravno krug i ne treba ga uvijek imenovati, ne treba uvijek crtati istu istinu. Dakle, postoji krug medijsko-političko nevladin koji, evo, zadnjih 20 godina priča o tome kako je DPS jedna staromodna, nereformisana partija i kako je treba reformisati. Dakle, i nakon izbora 30. avgusta oni pokušavaju da nam propišu formulu reforme. Već sam kazao da nam ne pada na pamet da ih slušamo, jer znamo da to što oni predlažu DPS-u je jako loše za DPS. Oni predlažu DPS-u da nestane sa političke scene, da bi oni i njihovi favoriti zagospodarili političkom scenom Crne Gore. Nemoguće. Probali su ovog 20 godina i nemoguće. Prema tome, moraju da računaju da će DPS biti tu, da se DPS uveliko reformiše, da je DPS već u ovih 15 mjeseci pokazao sposobnost ne samo reformisanja, nego i brze rehabilitacije povjerenja građana, jer ponavljam vam, 30. avgusta smo imali 35%, a na svim ovim izborima između 40 i 50%, biće ipak da te reforme daju rezultate i biće da ipak da ih građani prepoznaju i biće ipak da svako treba da vodi računa o svojoj kući. Dakle, kao što mi ne sugerišemo nikome šta treba da radi u svojoj kući, tako hvala na preporukama svima koji bi htjeli da nam propišu formulu naših promjena, dakle, ali o tome ćemo voditi računa mi i naravno nositi odgovornost, što je logično jedino mi za sadašnjost i za budućnost naše partije.